počinje druga set meč lopta kada je u pitanju ulazak u MTL Prvu ligu Federacije Bosne i Hercegovine. Počeo meč ovdje u Srebreniku između Gradine i borca iz Jelaka. Sada napad Gradine. Dobar je ubio udarac, ali dobra akcija Bošnjaka. 90. minuta. Biće žuti karton tamo za fudbalera borca. Junuzović. I ostaje 0-0. Ostaje 0-0. Junuzović. Subašić. Prekršaj nad Subašićem. I dalje se ukazuje pomoć Subašiću. Evo on se polagano podiže. Vuče Subašić povredu. Sada, i kakva je reakcija ovo bila? Milan Nenad. Može li sada Subašić? Prekrčaj Subašiću i bit će crveni karton. Crveni karton za Nedima Subašića. 29. 30. minuti. Nevjerovatno, nevjerovatno. Evo sada i predsjednik Prvog kluba borac, Senad Subašić, i on će morati van terena. Idemo sada Djedovića, Benjamin Djedović dolazi do ove lopte. Toni mu je s druge strane, Djedović, i 1-0! 1-0, Benjamin Djedović je pogodio u 34. minuti. Pa Benjamin Djedović je koba za Gradinu, postigao je i gol u Jelah u posljednjim sekundama. Pogodak Benjamina Djedovića. Evo sad još jedan žuti karton, tamo jedan se fudbaler borca zagrijavao, pa je dobio karton. Jurzović, Sanović, Andrić, Musić. I 1-1, 1-1. Ko je to pogodio, eto, 44 minuta, sada je ovdje sve eksplodiralo. I kraj prvog poluvremena ovdje u Srebreniku, u jednoj paklenoj vatrenoj atmosferi. Za goste iz Jelaha, Bošnjak, Idris Osmić, Ćorić, Nenad. Dobra reakcija. Imamo sada. I 11-terac, 11-terac za Gradinu. Da vidimo sada Samir Isanović ili Asi Bošnjak. Isanović. Nema gola, ostaje 1-1, ostaje 1-1. Djedović. Muminović. Muminović. Bošnjak ipak dolazi do lopte. Jedno gola, 2-1 je. Isanović je ipak pogodio. Evo njegovog pogotka. Lopte dolazi Hasanbegović. Hasanbegović. Ponovo Isanović. Gol 3-1. Ponovo Samir Isanović. I bit će 4-1. Poklon loptu iskoristio Salih Muminović. Povrijeđen fudbaler borca. Ali i dalje se igra. I evo i peto gola.
crveni karton za fudbalera borca Nedima Subašića u 30. minuti. Tada je crveni karton dobio i predsjednik kluba, fudbalskog kluba Borac,